33. humanitarna akcija Trke za srećnije djetinjstvo i dalje se organizuje sa istim ciljem, a to je da se prikupljenjem sredstava od donatora i prodajom učesničkih brojeva, čije cene i ove godine bila simbolična 50 dinara, prikupe sredstva za pomoć deci iz ugroženih kategorija stanovništva. 12.574 učesničkih brojeva preuzeto je ove godine. Zašto ste se prijavila za učesnik? Pa sam da bi pomogla deci da bi imali svoje zdravlje. A ti šta očekuješ od ove trke? Pa mislim da će dobro da prolazim, ovo je prvi put i ne znam kako će da bude i uzbuđena sam. Pa očekujem u trci pa da svako pobedi za sebe i da svi budu srećni, zato što je ovo trka za srećnije djetinjstvo. Svake godine je masovna, pre svega u onom humanitarnom smislu, jer da podsjetim, kupovinom startnih brojeva koji su do sada naši roditelji, pre svega dece, ali svi naši sugrađani, prosvjetni radnici, prodavali, odnosno kupovali po cijeni od 50 dinara, stvara se jedan fond za pomoć deci tokom čitave godine. Pored mnogobrojnih donatora i saradnika, realizaciju akcije finansijski je podržala i Skupština grada u Kragujevcu. Trka za srećnije djetinjstvo govori o humanosti i govori o naporima grada Kragujevca da onima, a to su najbrojnija vojska humanitaraca i volontera na svetu, gradska organizacija Crvenog krsta bude ruka podrške na njihovom putu ka realizaciji misije humanosti. I evo, treću godinu za redom grad Kragujevac dobija i priznanje najhumanije sredine. Veliki broj Kragujevčana prisustvovao je ovom sportskom danu, neki su bili učesnici, a neki da bi se prisjetili svog djetinjstva. Ovo je interesantna stvar, razvija se sportski duh i ovo je veoma lepo za naš grad. Došli smo da učestvujemo, čak i beba koja ima 9,5 mjeseci i sin koji ima 3 godine. Još smo mali, ali želimo da od malih nogu naučimo da učestvujemo u bitnim stvarima, a pogotovo koje su bitne za njih. Pa ovo je divan nastavak onoga što smo mi kao klinci doživljavali u Kragujevcu, tako su i organizatori rekli. I sad je prelepo da po ovom lepom danu inače sa decom podelimo to što smo mi nekad radili, a inače je divno uvertira i za polumaraton, tako da je danas grad Kragujevac praktično neka prestonica sporta u Srbiji. Sredstva koje su prikupljene ove godine bit će utrošena za nabavku lekova, pomagala i pelena, za prevoz hronično i teško obolele dece do zdravstvenih ustanova, plaćanje ekskursija, nabavku knjiga, školskog pribora, garderobe i higijenskih sredstava za decu i mlade iz siromašnih porodica, slanje i opremanje dece za boravak na moru i planini, kao i za realizaciju zdravstveno-vaspitnih programa sa decom iz marginalizovanih grupa.